uvaženi poslanici, poštovani građani. U ovom izvještaju Tužilački savjet je saglasno članu 41 Zakona o državnom tužilaštvu izložio podatke o radu u 2018. godini koji sadrže rad Tužilačkog savjeta, opis i analizu stanja u državnom tužilaštvu, podatke za svako državno tužilaštvo koji se odnose na broj primljenih i riješenih predmeta u toku godine, probleme i nedostatke u njihovom radu, kao i mjere koje treba preduzeti da bi se otklonili uočeni nedostaci. Godišnji izvještaj o radu sadrži pregled izvršenja zaključaka i preporuka po izvještaju o radu Tužilačkog savjeta i državnog tužilaštva za 2017. godinu i zaključaka Skupštine Crne Gore od 5. jula 2018. godine, kao i podatke o stanju i kretanju kriminaliteta u prethodnoj godini. Takođe, izveštaj sadrži pravne i organizacione osnove, stanje ljudskih potencijala, materijalne uslove za rad državnog tužilaštva i Tužilačkog savjeta, javnost rada sa podacima koji se odnose na slobodan pristup informacijama, sprovedene oblike edukacije tužilačkog kadra, učešće u međunarodnim i nacionalnim komitetima i tijelima, aktivnostima koje se odnose na etiku tužilačke profesije sa aktivnostima u okviru Dana državnih tužilaca. Takođe su prikazani podaci o stanju i kretanju kriminaliteta u prethodnoj godini, kretanje kriminaliteta po vrstama krivičnih djela, rad državnog tužilaštva u predmetima prema maloljetnicima, pregled krivičnih predmeta po nepoznatim učiniocima, pregled rada po državnim tužilaštvima je izložen za svako državno tužilaštvo, i to vrhovno, specijalno, 2 viša državna tužilaštva u Podgorici i Bilom Polju i 13 osnovnih državnih tužilaštava. Konačno, izvještaj sadrži ocjene i zaključke koji se odnose na kvalitet, efikasnost i zakonitost rada tužilačke organizacije, kako tužilačke istrage, tako i optuženja i njihovu zakonitost i opravdanost prema stepenu potvrđenosti u postupku sudske kontrole i rezultatu krivičnog postupka prema vrsti presude i preporuke za naredni period u izvršavanju poslova i zadataka iz svoje nadležnosti saglasno Ustavu, zakonu, potvrđenim i objavljenim međunarodnim ugovorima i opšte prihvaćenim pravilima međunarodnog prava sa mjerama i zadacima u sprovođenju strategije reforme pravosuđa od 2014. do 2018. godine i akcionog plana za njeno sprovođenje, kao i akcionih planova za pregovaračka poglavlja 23 i 24. Tu je dat i pregled izvršenja zaključaka i preporuka po izvještaju o radu Tužilačkog savjeta i državnog tužilaštva za 2017. godinu i zaključaka Skupštine Crne Gore od 5. jula 2018. godine. U pravcu izvršenja zaključaka Skupštine Crne Gore 26. saziva sa 9. sjednice prvog redovnog zasjedanja preduzeto su sledeće mjere. Unaprijeđeno je sprovođenje alternativnih mjera kao načina prevencije maloljetnih izvršilaca krivičnih djela, što je detaljnije obrađeno u posebnom dijelu izvještaja. Nastavljena je aktivna primjena zakona u pogledu vođenja finansijskih istraga i sprovođenja mjera obezbeđenja, zabrane raspolaganja i korišćenja nepokretnosti, kao i privremenog oduzimanja pokretne imovine. U postupku otkrivanja nepoznatih izvršilaca krivičnih djela državni tužioci su, saglasno članu 44 Zakonika o krivičnom postupku, izdavanjem obavezujućih naloga ili neposrednim rukovođenjem usmjeravali radnje policije i drugih organa u otkrivanju krivičnih djela i pronalaženju izvršilaca u pravcu utvrđivanja identiteta izvršilaca i prikupljanje podataka i dokaza za osnovanu sumnju u pravcu određenog krivičnog djela. Posebno što je zanimljivo i što treba apostrofirati, u pogledu bilansa ostvarenih rezultata, procenat potvrđenih optužnica u postupku sudske kontrole je izuzetno visok, to je 97,78%.
U postupku prethodnog ispitivanja optužnih predloga protiv 2864 lica u 99,04% ovih akata sud nije utvrdio postojanje grešaka ili nedostataka niti potrebu boljeg razjašnjenja stanja stvari u predmetu kao smetnje za zakazivanje glavnog pretresa. Po optuženjima osnovnih, viših i specijalnog državnog tužilaštva osuđujućom presudom riješeno je 90,90% optuženja, oslobađajućom 3,65% optuženja i odbijajućom presudom 1,98% optuženja. Protiv 0,65% lica odlučeno je rešenjem o izricanju mjere bezbjednosti, dok je protiv 1,90% lica optuženje ustupljeno, a protiv 0,92% obustavljeno. U 2018. godini primjenom instituta odloženog krivičnog gonjenja državni tužioci su riješili predmete protiv 617 učinilaca. Po tom osnovu u humanitarne svrhe je uplaćeno 239.227 eura, a na ime naknade štete oštećenom 11.988,23 eura. Navedeni podaci ukazuju da je zadržan trend primjene alternativnih načina rješavanja krivičnih predmeta u državnom tužilaštvu. Na osnovu sporazuma o priznanju krivice pred sudom nadležnog suda riješeni su predmeti protiv 298 učinilaca krivičnih djela, od čega kod osnovnih i viših državnih tužilaštava 255 sporazuma, kod specijalnog državnog tužilaštva 43 sporazuma zbog teških i najtežih krivičnih djela korupcije i organizovanog kriminala. Uz osudu na kaznu učinioci krivičnih djela obavezani su da uplate u humanitarne svrhe iznos od 207.500 eura. Bliži podaci o strukturi djela i okrivljenih lica sadržani su u izvještajima državnih tužilaštava. Kako to misliš? U izvještajnoj godini je nastavljeno sa unapređenjem informacionog sistema državnog tužilaštva. Realizovane su brojne aktivnosti i evidentan je napredak u modernizaciji tužilačke organizacije u informaciono-komunikacionom smislu. U dijelu automatske razmjene podataka izvršeno je unapređenje u smislu dodavanja novih evidencija za pristup značajnih za rad tužilaca u sekretarijatu tužilačkog savjeta, uspostavljeni su programski sistemi za praćanje predmeta i dokumenata tužilačkog savjeta i sekretarijata tužilačkog savjeta, kao i novi računovodstveni program službe za računovodstvo i finansije. U pogledu urgentnog rješavanja nedostajućeg poslovnog prostora za rad državnog tužilaštva u skladu sa zaključkom Vlade Crne Gore u cilju izgradnje novih objekata za potrebe državnog tužilaštva i Ministarstva pravde dato je na korišćenje građevinsko zemljište označeno kao katastarske parcele brojevi taj i taj kao Podgorica, a kapitalnim budžetom za 2018. godinu planirana izrada tehničke dokumentacije za novi objekat državnog tužilaštva u kojoj će biti smješteno vrhovno, specijalno, više državno tužilaštvo u Podgorici, osnovno državno tužilaštvo u Podgorici i tužilački savjet, odnosno sekretarijat. S tim u vezi potpredsjednik Vlade, ministar pravde, formirao je komisiju za izradu projektnog zadatka za izradu tehničke dokumentacije za izgradnju novih objekata za potrebe državnog tužilaštva i Ministarstva pravde, koja je tokom 2018. aktivno radila na izradi projektnog zadatka. Eto, to je ukratko. Hvala. Hvala vama, gospodine Stankoviću. Da li izvjestilac odbora želi riječ? Ne želi. Poštovane kolege, prelazimo na diskusiju. Po dogovoru na kolegijumu primjenjivat ćemo ista pravila kao i kad smo razmatrali temu izvješća. Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu, mi živimo vrijeme usitnjenih čuda. Nalazimo se u jednom rano hrišćanskom, montenegrinskom periodu kad vladajuća partija i vladajuća kasta želi da napravi partijsku crkvu. Ja nemam dilemu da će prva dva sveca u partijskom kalendaru Demokratske partije socijalista upravo biti gospoda preko puta i da će to biti
pretpodobni tužioci prve familije, Lovćenski tajnovidac iz Bajramovice i blaženi Ivica bez Marice, jer oni su najviše zaslužili da u ovim ranohrišćanskim vremenima dobiju svoju fresku, u jednoj lijevoj ruci da drže pištolj, a u drugoj da drže hemijsku za potpisivanje sporazuma o krivici, jer vi uopšte niste tužioci, vi ste matičari. Vi ste više postigli sporazuma o krivici nego što su se građani Podgorice vjenčali u 2018. godini. To kako vi doživljavate Zakonik o krivičnom postupku, najbolje bi trebalo da se završava sa dolaskom svatova, pucanjem 3 puta iz pištolja ispred tužilaštva i da se organizuju slavlja i veselja. Vi ste, gospodo iz tužilaštva, goneći Demokratski front, u stvari krenuli na Mitropoliju Crnogorsko-Primorsku, krenuli ste na način što kroz ovaj i ovakav zakon o slobodi vjeroispovijesti želite da otmete imovinu crkvi koja je stvarala ovu državu i smatrali ste da ćete kroz montirani državni udar eliminisati sve pretpostavke i braniče Mitropolije Crnogorsko-Primorske kako bi formirali i zaokružili privatnu crkvu Mila Đukanovića. I sa jedne strane se nalazimo mi, Njegoševa Crna Gora, a sa druge strane su ove horde sorošoida koji su krenuli na svaki način da ugroze duhovno postojanje Crne Gore i da je dovedu na ivicu sukoba. I ne bi me začudilo, slobodna Crna Goro i vi u ZIKS-u, da uskoro gospodin iz specijalnog državnog tužilaštva Milivoje Katnić izađe sa sporazumom o krivici sa gospodom Bogom, kojem bi pisalo sporazum o krivici koji su postigli ispred specijalnog državnog tužilaštva Milivoje Katnić, a ispred Crkve nebeske Isus Hrist, kojim Isus Hrist priznaje da je počinio krivično djelo i da su svi manastiri, crkve i seoska groblja u Crnoj Gori u stvari imovina braće Đukanović i da će Isus Hrist biti protjeran iz Crne Gore po sporazumu o krivici narednih 20 i 30 godina dok vi ne zaokružite ovaj vaš partijski i crkveni kalendar. Samo želim da vas podsjetim da smo se mi u subotu 15. juna pred hramom Hristovog Voskresenja zakleli pred Bogom i pred narodom da ćemo svim raspoloživim sredstvima braniti imovinu Mitropolije Crnogorsko-Primorske i vi, gospodine Katniću i gospodine Stankoviću, komotno možete posle ove moje diskusije da pozovete Stojanku Radović da mi uputi poziv za saslušanje i da me pita šta sam mislio po tim da ćemo svim raspoloživim sredstvima braniti ono na čemu je bazirana duhovnost i državnost Crne Gore. Slobodna Crna Goro, ja ponekad zaželim da makar jedan dan budem Milivoje Katnić. Teško je, ali se mora. Međutim, pošto su meni oduzeli dokumenta, pošto moram svakih 15 dana da se javljam u Centar bezbjednosti, ja samo pokušavam da zamislim kako je to gospodin Milivoje Katnić uspio da izvede državni udar u kojem se
nalaze udruženi agenti GRU-a Vladimir Popov, zvani Mojsijev, Eduard Šišmakov, zvani Širokov, i plus agenti Sjedinjenih Američkih Država. Joseph Assad, agent CIA, Ladislao Karbalosa i Scott Rivas, agenti FBI-a, Jorge Millar, agent FBI-a, John Joseph DiPaolo, agent CIA, Joran Frig, agent Mossada, Meteos Konstantinou, agent MI6-a, Roni Kosaba Al-Belati, agenti neke Sadamove milicije, i Reni Kasaba Al-Belati, također agent milicije Sadama Huseina. Sad dolazimo do veleobrta. Sad je ovdje više američkih državljana i agenata FBI-a, CIA, MI6-a i Mossada nego što je bilo ruskih državljana, slobodnih građana Crne Gore. A Milivoj Katnić i istražni sudija Miroslav Bašović agentima CIA i FBI-a i Mossada i MI6-a su odredili pritvor. I zbog toga smo mi i zatražili i podnijećemo interpelaciju o radu Zorana Pažina, jer je on, falsifikujući optužnicu, pisao urgencije američkim i kiparskim pravosudnim organima, saopštavajući da smo mi u februaru zajedno sa agentima CIA, agentima FBI-a, Mossada formirali kriminalnu organizaciju. I zbog toga ja želim da jedan dan budem Milivoje Katnić. Neko želi da bude Nikola Tesla, neko želi da bude Albert Einstein, a ja želim da budem Milivoje Katnić makar na jedan dan, jer ja imam jednu teoriju da ovo nije gospodin Milivoje Katnić iz 90. godina, dokazani patriota, oficir vojske Jugoslavije koji se hrabro sukobio sa NATO avionima 99. godine i kad više nije bilo municije, gađao avione šerpama, kašikama i kutlačama, boreći se na način na koji bi se borili svi patriote. I ja mislim da su našeg Milivoja oteli u Americi prvi put kad je bio tamo i poslali su nam nekakvog Michaela, Edwarda, Davida. I ja sad želim da pozovem američku ambasadorku, vratite nam našeg Milivoja, jer ovo nije onaj Milivoje koji je nekad bio naš. Jer sve ovo sad što se dešava nije jedan dan sa Milivojem Katnićem, nego 100 godina samoće, a gospodin Ivica Stanković mudro sad čita neke poruke, njega savršeno ne interesuje ovo što ja govorim o njegovom omiljenom specijalnom državnom tužiocu. Jer da je ovo onaj Milivoje iz 90. godina, oficir vojske Jugoslavije i borac protiv NATO-a, on bi nam mogao objasniti kako je Migo Stijepović ušao kroz dimnjak tužilaštva, da ga saslušate i zajedno sa njim 21 Zećanin. I opet su izašli iz tužilaštva poput Deda Mrazeva i odžačara i dimnjačara, tako da ih mogu koristiti za onaj brend Negro bombona, zato što su zaključili da bi uznemiravali javnost ako bi vidjeli Miga Stijepovića ispred specijalnog državnog tužilaštva. I umjesto da gospodin Katnić privede i pozove na informativni razgovor Mila Đukanovića, on je poslao jasnu poruku čitavoj crnogorskoj javnosti da mu ne pada na pamet da sasluša Mila Đukanovića kao predsjednika Demokratske partije socijalista, već da je spreman prije da uhapsi sebe i sve članove svoje familije, samo da prva familija Đukanovića nastavi da strahovlada državom Crnom Gorom. I vi slobodni građani znate, kada smo u septembru mjesecu 2017. godine, odnosno oktobru, saopštili da su 100.000 evra koji su nađeni navodno kod vozača direktora Atlas banke, u stvari 100.000 evra Miga Stijepovića, gospodin Katnić je izašao na konferenciju za štampu i saopštio nam je da lažemo. Onda je izašao Migo Stijepović i saopštio nam je da lažemo. A onda se pojavio ovaj moj rođak, Mojanovčanin milozvučnog imena DK, pokazao vam je snimak i onda ste i vi i Migo Stijepović izašli ponovo na konferenciju za štampu i rekli, pa to je opšte poznata stvar, o tome je govorio Demokratski front. Zbog toga
slobodna Crna Goro, zbog toga vi u ZIKS-u, Demokratski front predstavlja jedinu branu funkcionisanju države u kojoj su pravosudne institucije pomiješane sa kriminalnim organizacijama i ja sam to negdje davno i rekao, a saopštit ću i ponovo, da mi se čini da je mnogo više poštenih i časnih ljudi u ZIKS-u nego što ih je na slobodi, a to je upravo zasluga ove gospode iz tužilaštva. Ali evo, da ne bude da je sve crno i da mi ne želimo da vodimo, što bi rekao Meco Nuhodžić, stvaralački dijalog, ja sam evo odlučio da ovoj novoj partijskoj crkvi koju će formirati Demokratska partija socijalista poklonim i molitvu. Jer mene, gospode iz tužilaštva, uvijek inspirišu i ova će moja molitva umjesto očenaša u kanonski priznatim crkvama se nazvati Milonaš. U ime Oca i Sina i broda kokaina, prvog brata i najprve sestre, petlje na Smokovcu i autoceste, Grando Mojkovačkih planova, Škaljarsko-kavačkih klanova, prve banke i vjetroelektrana, likvidacija u pobijela dana, žurki u Splendidu, Caneta i Brana, VIP kartica, Atlas DK-a, koverte Miga, Dubaja i Sentropea, tajkuna što se prstom potpisuju, fondova što dugove otpisuju, sinova koji bi da liče na tate, svadbi u Hiltonu na rate, specijalnog tužilaštva i višeg suda, u zemlji svakodnevnih čuda, GRU, CIA, FBI, Mossad i MI6, državnog udara iz 2 u X, droga je droga, u prahu ili tečna, potpuno svejedno, samo neke vječna. Ovo je vaša molitva. Sada u ime kluba SDP-a poslanik Ranko Krivokapić, izvolite. Kad se završi ovo izlaganje. Evo, pošto dolazim iz ovog crvenog dijela spektra, emociju, ni pripadnost ovoj zemlji, nego svoj interes za pravdom koji ne mora biti uvijek pun interes pravde. Hvala vam. Hvala. Sada u ime poslaničkog kluba Bošnjačke stranke Force, Duo albanske alternativi HG, poslanik Ervin Ibrahimović. Izvolite. Poštovani predsjedniče Skupštine sa saradnikom, uvaženi vrhovni državni tužioči gospodine Stankoviću, članovi tužilaštva, kolegnici i kolegi poslanici, poštovani građani, draga dijaspora. Na početku svoje diskusije želim da istaknem da iz godine u godine dobijamo sve kvalitetnijih, da kažem sveobuhvatniji godišnji izveštaj Tužilačkog savjeta i državnog tužilaštva. Naravno, to je iz toga jer je primjetan napredak u radu. Saglasit ćemo se, iako dugo traju reforme državnog tužilaštva, jedan od recidiva je toga da imamo sada i kvalitetnije izveštaje. Godišnji izveštaj nam ukazuje naravno i na probleme, nedostatke u radu i neke skretnice kako bi te nedostatke trebalo ukloniti. Svjesni značaja nezavisnog, transparentnog, efikasnog, pa da kažem i kvaliteta pravde u radu Tužilačkog savjeta, odnosno tužilaštva, Bošnjačka stranka je svesna i predstavnici Bošnjačke stranke su svesni da nema dugotrajne kvalitete pravde ako ne bude ispoštovano sve ovo. I zato nesebično radimo na jačanju kapaciteta sudskog tužilaštva i da kažem promovišemo ili Imamo poslanik Andrija Popović, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče. Poštovana Skupštino, uvažene građanke i građani Crne Gore, crnogorske dijaspore, poštovani gosti iz državnog tužilaštva. Temeljne vrijednosti Evropske unije uključuju vladavinu prava i poštovanje ljudskih prava. Pravilno funkcionisanje sudskog sistema i djelotvorna borba protiv korupcije od najvećeg su značaja, kao i poštovanje temeljnih prava u pravu i praksi. Crna Gora je umjereno spremna za primjenu pravne tekovine Evropske unije i evropskih standarda u toj oblasti i ukupno gledano ostvarila. Gospodine Stankoviću,
gospodo tužioci. Dakle, ja bi danas, kao i niz kolega, vjerovatno htio da razgovaramo u jednoj normalnoj atmosferi o opštem stanju u oblasti aktivnosti tužilaštva, međutim, teško se oteti utisku da je to gotovo nemoguće govoriti iz nekoliko razloga. Prvi, onaj koji ću na startu pomenuti, je da je i protekla godina izvještajna 2018. kao i 2017. a imali smo prilike da i o tome govorimo prošle godine, bila opterećena jednim procesom koji sam ja nazvao takozvani državni udar, čini mi se prvi od svih poslanika, i gdje ni mene, a ni veliki dio građana Crne Gore nisu ubijedili u osnovanost utuženja protiv lica koja su pred tim postupkom, jer taj postupak još nije završen. I čini mi se da je zbog te afere takozvanog državnog udara sve ostalo po strani. I prosto je veoma teško u ovakvoj atmosferi razgovarati o nekim drugim stvarima o kojima bi trebali da razgovaramo kada imamo sjenku ove afere koja je, čini mi se, potpuno blokirala sve ostale poslove tužilaštva u smislu zaista suštinske borbe, prije svega protiv organizovanog kriminala i političke korupcije, visoke političke korupcije. Probat ću to da dokažem na pojedinim primjerima iz moje dosta obimne korespondencije koju imam sa VDT-om. Zahvaljujem se na tome ovdje javno, jer do sad se još nije desilo, za razliku od nekih šefčića pojedinih državnih agencija ili ti komisija, da VDT ne odgovori na dopis i da nemamo tu vrstu komunikacije, što smatram da je dobro, jer se dosta toga može vidjeti u tim papirima. Naravno, možda smo danas mogli da pričamo o nekim suštinskim stvarima. Je li tih 9 miliona evra za prošlu godinu dovoljno ili nije dovoljno za obavljanje poslova tužilaštva i za sve ono što mi želimo od borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala prije svega, kao i ostalih aktivnosti. Je li mnogo ili malo što imamo 119 tužilaca i da li oni mogu da iznesu sve ovo što su neke naše želje, da imamo jedno mirno, sređeno društvo sa minimalnom stopom kriminaliteta? Je li činjenica da na kraju izvještajne godine imamo 87 nerešenih optuženja za ubistva, teško ubistvo u pokušaju, je opominjuća za malu Crnu Goru? I o tome smo možda trebali da razgovaramo. I šteta da se ova diskusija ne dotakne i tih tema. Kao i o činjenici, neko je to već spomenuo, da li neki instituti poput odloženog krivičnog gonjenja, gdje gonimo čak 617 učinilaca u 18. a svega se 239.227 evra uplaćuju humanitarne svrhe. Ko zna koliki je bio obim kriminala kod tih 617 učinilaca, a ovo je pod posebnom pažnjom, jer mi nemamo imena i prezimena tih lica, a iz iskustva i ponešto što sam mogao da dobijem sticajem okolnosti ukazuje da se tu radi o veoma osjetljivim, između ostaloga, licima, pa čak i iz političkog i društvenog života Crne Gore, javnog života Crne Gore. Je li sama sebi suprotnost ovih 298 sporazuma o priznanju krivice, pri čemu je čak 43 oblasti specijalnog tužilaštva, sa opet nekim ciframa koje su nevesele u smislu i uplata u humanitarne fondove i tako dalje, i o onome što je možda integralni pokazatelj rada kompletnog tužilačkog pravosudnog sistema, to je iznos imovine koja je oduzeta po pravosnažnim presudama, a stečena je obavljanjem kriminalnih aktivnosti, uključujući i organizovani kriminal. Nisu te cifre vesele, da se odmah razumijemo. Mnogo je uzroka i razloga zašto je to tako, kako onih sistemskih, tako i nekih koje su, opet da kažem, u sjenci procesa, koji su ovdje dobili politički prioritet i ne mogu se oteti utisku da je i taj proces koji je u toku za takozvani državni udar perfektno, odnosno da perfektno korespondira sa izbornom dinamikom između 2016. i 2020. godine. Ali, sudit će o tom građani, imat ćemo prilike, dakle, da se bavimo time i dalje, pa da vidimo šta i kako. Dakle, teško se može na bazi ovako generalne slike steći neki pojedinačni utisak. U metodološkom smislu, možda samo jedna mala sugestija, da shodno Zakonu o specijalnom tužilaštvu u članu 11 mi imamo jednu obavezu da se... Gospodin Knežević je poželio da postane glavni specijalni tužilac ili Milivoje Katnić, a potom je poželio da postane Nikola Tesla. Ne može ni prvo ni drugo, ali može biti Tesla.
Što se tiče ovog dijela za sporazum o priznanju krivice, a isticao ga je ovaj poslanik, a i u drugoj diskusiji iznijeću sljedeće. Na teorijskoj i praktičnoj ravni, dakle, dokazne procedure i instituti koje su posjedalo naše krivično zakonodavstvo prije ovih izmjena nisu davala rezultate posebno. Gospodin Knežević je poželio da postane glavni specijalni tužilac ili Milivoje Katnić, a potom je poželio da postane Nikola Tesla. Ne može ni prvo ni drugo, ali može biti Tesla. Što se tiče ovog dijela za sporazum o priznanju krivice, a isticao ga je ovaj poslanik, a i u drugoj diskusiji iznijeću sljedeće. Na teorijskoj i praktičnoj ravni, dakle, dokazne procedure i instituti koje su posjedalo naše krivično zakonodavstvo prije ovih izmjena nisu davala rezultate posebno u oblasti borbe protiv organizovanog kriminala. Jedno od tih instituta je i sporazum o priznanju krivice, kao i krivična odgovornost pravnih lica, kao i svjedok saradnik, krivična odgovornost, odnosno oduzimanje imovine stečene kriminalnom djelatnošću ili takozvano prošireno oduzimanje imovine i sl. Dakle, to su instituti koji su uvedeni da bi bili ozbiljne i djelotvorne alatke tužilaštva i suda u borbi protiv organizovanog kriminala. One su uvedene jer su se u adverzijalnom pravu ili pravu američkom pokazale kao vrlo uspješne i djelotvorne. Dakle, došlo je, i to kod nas vjerujem, najuspješnije u Evropi do veoma skladne konvergencije starog našeg kontinentalnog prava i anglosaksonskog, i to daje sjajne rezultate. Nijesu izvršene analize, vjerujem da je to posljedica nerazumijevanja svega ovoga. Ja mogu o tome da govorim i da nema ni primisli da su svi predmeti završeni sporazum ili većina od njih. Evo, čućete sada podatke. Radi se o 2017. i 2018. godini, dakle, da se ima jedan cjelovit pristup, a time i cjelovita obrada statističkih podataka. U specijalnom državnom tužilaštvu u periodu od 2017. i 2018. godine podignute su 46 optužnica protiv 223 fizičke i 4 pravna lica. Sporazum o priznanju krivice zaključeni su u 12 predmeta sa 72 fizička lica i jednim pravnim licem. Vidite koja je to razlika. Od 12 predmeta, 4 predmeta su u potpunosti riješena sporazumom o priznanju krivice, sa 19 lica su zaključeni sporazumi i donijete odluke. Pravosnažni sud ih je prihvatio. Od onih 8 predmeta koji su ostali od 12, 4 su riješeno u cijelini, ostalo je još 8 predmeta je djelimično riješeno. Postupak pred sudom je u toku za 43 lica, a za 11 lica je zaključeni sporazumi i donijete odluke. Znači, u 34 predmeta u toku je redovni postupak pred sudovima protiv 197 lica. Uporedite to sa ova 4 predmeta koja su u cijelini riješene i sa 19 predmeta i vidjet ćete da to nije postignuto. Međutim, ovi sporazumi o priznanju krivice, još da istaknem, nisu sklapani sem izuzetno u jednom predmetu koji je u cijelini riješen i za što je postojao krivično pravni razlozi. Dakle, nisu riješeni prema onim izvršiocima koji se smatraju organizatori ili čiji kvantitativni i kvalitativno učešće u izvršenju krivičnog djela značajno. Poznato vam je da se krivično djelo može izvršiti kao sa izvršioci i dakle saučesnici i mogu se izvršiti i putem podstrakavanja i pomaganja, dakle, oni koji imaju manje učešće, čije učešće neznačajno ili je značajno, ali u jednom od krivičnih djela, a više ih ima, dakle, a mogli su pomoći radi rasvjetljavanja krivično-pravne stvari, sklapani su sporazumi. Sva imovina koja je bila pribavljena krivičnim djelom je vraćena i vodi se proširena istraga u svim onim situacijama gdje za to postoje ove mogućnosti. Što se tiče dijela
presuđenja u vezi krivičnog djela stvaranja kriminalne organizacije i terorizma, a pošto je diskusija poslanika Kneževića bila značajna, ističemo da tužilaštvo dokaze koje je iznijelo bili su do situacije da prvostepeni sud ili svaki drugi sud oslobodi gospodina Kneževića, jer nije bilo takozvane činjenice indicije zaklopilo do te situacije ili stvorilo da to stvori jedan sistem koji ne daje mogućnost, ni jednu drugu mogućnost izuzev onu za koju tvrdi tužilaštvo. Mi to nismo imali, sjetite se samo činjenice da je data teorijska mogućnost da je postojalo i drugo lice. To je učinjeno. Dakle, ta situacija je sklopljena na osnovu iskaza svjedoka i to je ovdje i putem postrakavanja i pomaganja. Dakle, oni koji imaju manje učešće, čije je učešće neznačajno ili je značajno, ali u jednom od krivičnih djela, a više ih ima, dakle, a mogli su pomoći radi rasvjetljavanja krivično-pravne stvari, sklapani su sporazum. Sva imovina koja je bila pribavljena krivičnim djelom je vraćena i vodi se proširena istraga u svim onim situacijama gdje za to postoje ove mogućnosti. Što se tiče dijela presuđenja u vezi krivičnog djela stvaranja kriminalne organizacije i terorizma, a pošto je diskusija poslanika Kneževića bila značajna, ističemo da tužilaštvo dokaze koje je iznijelo bili su do situacije da prvostepeni sud ili svaki drugi sud oslobodi gospodina Kneževića, jer nije bilo takozvane činjenice indicije zaklopilo do te situacije ili stvorilo da to stvori jedan sistem koji ne daje mogućnost, ni jednu drugu mogućnost izuzev onu za koju tvrdi tužilaštvo. Mi to nismo imali, sjetite se samo činjenice da je data teorijska mogućnost da je postojalo i drugo lice. To je učinjeno. Dakle, ta situacija je sklopljena na osnovu iskaza svjedoka i to je ovdje poslanik koji je jasno govorio iskreno i istinito i ništa ne prigovaram, gospodin Bulatović, a kojega je predložila odbrana. Dakle, odbrana je isključivo dala taj dokaz te je došlo do osuđenja ovog lica. Što se tiče, to je činjenica i to postoji u spisima predmeta. Što se tiče ovih zakletvi, održanja i neodržanja, a pošto je danas to više puta isticano, nerado ću bilo do te situacije ili stvorilo da to stvori jedan sistem koji ne daje mogućnost, ni jednu drugu mogućnost izuzev onu za koju tvrdi tužilaštvo. Mi to nismo imali, sjetite se samo činjenice da je data teorijska mogućnost da je postojalo i drugo lice. To je učinjeno. Dakle, ta situacija je sklopljena na osnovu iskaza svjedoka i to je ovdje poslanik koji je jasno govorio iskreno i istinito i ništa ne prigovaram, gospodin Bulatović, a kojega je predložila odbrana. Dakle, odbrana je isključivo dala taj dokaz te je došlo do osuđenja ovog lica. Što se tiče, to je činjenica i to postoji u spisima predmeta. Što se tiče ovih zakletvi, održanja i neodržanja, a pošto je danas to više puta isticano, nerado ću iznijeti ovo, ali je opet činjenica. Dakle, gospodin Knežević i svi oni koji se zaklinju na odbranu ideje, kakva god ona bila, dakle, 29. marta 17. godine kaže: ne znam koliko ti znači informacija koju sam dobio, ali mađarski ambasador je rekao jednom mom prijatelju da su Amerikanci zatražili da zbog naše navodne konstruktivnosti i odustajanja od narodnog referenduma proces protiv nas bude ili kroz presudu ili kroz neki drugi vid bude riješen u našu korist. Iako je dva put bude pa je jedno viška, radi se dakle o ovom referendumu u vezi NATO-a. Referenduma nije bilo, protesta nije bilo, sve se završilo na Cetinje. Ovo piše Milan Knežević. Toliko o ovom patriotizmu i borbi za idejnost. Što se tiče ovih podataka, od narodnog referenduma proces protiv nas bude ili kroz presudu ili kroz neki drugi vid bude riješen u našu korist. Iako je dva put bude pa je jedno viška, radi se dakle o ovom referendumu u vezi NATO-a. Referenduma nije bilo, protesta nije bilo, sve se završilo na Cetinje. Ovo piše Milan Knežević.
Toliko o ovom patriotizmu i borbi za idejnost. Što se tiče ovih podataka, ako je iznio gospodin Krivokapić, uvaženi poslanik, ne stoji činjenica da mi ne radimo, da ovo tužilaštvo ne radi i da ima potrebe čak za potezanjem nekog tužioca iz inostranstva. Ova država nije imala do sad tužilaca koji su postigli i tužilaštva bolje rezultate nego su ih mi postigli. Ne kažem da to nije na istoriju prethodnih rezultata, ali je činjenica da su ti rezultati sjajni i da su bolji nego u regionu i da su ravni evropskim rezultatima. Ja ću vam sad uporedbe pročitati ove rezultate i ukazati da nisu ni tačni stavovi da ovo tužilaštvo je bilo zatrpano predmetom terorizma, strane kriminalne organizacije radi vršenja krivičnog dijela terorizma. Dakle, ovo su pokazatelji od 1.1.2017. do 1.5.2019. godine, dakle, ove 2 godine nakon što se desi ovaj terorizam. Specijalni tužioci su podigli naredbu o sprovođenju istrage protiv 63 predmeta, protiv 595 lica, od čega u 34 predmeta protiv 309 lica za krivična djela organizovanog kriminala. Ponovit ću još jednom radi onoga nota bene, ili da se zapamti dobro, 309 pripadnika kriminalnih organizacija je procesuirano na ovom nivou do donošenja naredbe za sprovođenje istrage. U 19 predmeta protiv 78 lica zbog krivičnih djela visoke korupcije, u 7 predmeta protiv 165 lica za pranje novca i tako dalje. Ići ću brže zbog vremena. Samo u 2019. godini do 1. maja donijeti su naredbu sprovođenja istrage, izdvajam ovaj period malo ilustracije radi. U 6 predmeta protiv 82 lica i 9 pravnih lica, u 4 predmeta protiv 56 fizičkih ili 9 pravnih lica za organizovani kriminal, u jednom predmetu protiv 2 lica za visoku korupciju, u jednom predmetu protiv 24 lica za pranje novca, dok se u 3 predmeta iz ranijeg godina proširena istraga protiv 47 lica. Ići ću istovremeno, ako dozvolite, da ne sjedam ni uzimam vrijeme i za druge odgovore. U istom periodu, dakle 1.1.17. do 1.5.19. godine, specijalni tužioci su podigli 50 optužnica protiv 260 izvršilaca krivičnih djela, od čega? Dakle, sve ovo nakon ovog krivičnog djela terorizmu pokušaju. 24 optužnice za krivična djela organizovanog kriminala kojima je optuženo 164 lica. Neću ponavljati, ali jednako je važno koji prethodni podatak. 20 optužnica za visoku korupciju protiv 59 lica, 3 optužnice za pranje novca protiv 14 lica, 1 optužnica za terorizam protiv 22 lica. Pošto su i finansijske istrage pominjane, da čujete kakvi su rezultati. Iz 2017. uradi 18 predmeta finansijskih istraga protiv ukupno 114 fizičkih i 4 pravna lica. U 18. 7 naredi za sprovođenje istrage protiv 47 fizičkih i 10 pravnih lica. U 2019. godini, opet ilustracije radi, za ovih 5 mjeseci su 8 naredbe o sprovođenju finansijskih istraga protiv čak 173 fizička i 150 pravnih lica zbog krivičnih djela stvaranja organizacije i drugih teških djela. Pošto se pominje i visoka korupcija, za krivična djela, i ona su taksativno nabrajani, možemo i dati svakom zainteresovanom. Optužnica za krivična djela visoke korupcije je šteta 86 miliona eura i protiv njih je pokrenut postupak. Sporazum o priznanju krivice, oni imaju, kako sam kazao, sjajan finansijski rezultat i on je ovdje. Oko blokirane imovine, dakle, ukupno je privremeno blokirano u predmetima istraga novčanih sredstava na računima kod poslovnih banaka 66 miliona i 929 hiljada i 404 nešto eura. Ponavljam ponovo, 66 miliona. Može se odmah uzeti, imaju javno dostupni podaci u regionu, u Evropi, pa da se vidi. Dakle, imamo, poslije toga neću se zadržavati tačno koliko je gdje blokirano. Da vidite nepokretne imovine koliko je blokirano. Stambeni prostor 17.782 metra kvadratna.
poslovni prostor 21.000 metara kvadratnih, garaže 439 metara, dvorišta 2.964 metra, zemljište 488.158 metara kvadratnih, motocikli, podrumi, parking, vozila visoke luksuza 75 i tako dalje. Dakle, jahta jedna. Ovo je ogromna imovina koja je blokirana i iz koje će se koristiti sredstva za dakle, oduzimanje imovine stečene krivičnim djelom na klasičan način ili ova proširena imovina. U toku 2018. godine EZT u 3 predmeta vezano za zapljenu cigareta ukupno je oduzeo od okrivljenih 10.480 paketa, čija ukupna vrijednost prelazi 10 miliona eura. A utajeni porez je 3.829.000. Dakle, sve je oduzeto. Ovo je najveća zapljena u Evropi ove godine. Zahtjev za trajno oduzimanje imovine stoji činjenica da se imovina može oduzeti trajno nakon postojanja pravosnažne presude. Pravosnažna presuda može u redovnom postupku, u kontradiktornom postupku, može i sporazum o priznanju krivice, što se često koristi. Možda nije nešto posebno, ali ističemo da je 1.500.000 vila oduzeto u Budvi od jednog optuženog. To je prvi put, ne samo u Crnoj Gori, nego i u regionu da je došlo do tolikog oduzimanja imovine. Ja razumijem korektnost uvaženog kolege iz Bošnjačke stranke u vezi ratnih zločina, ali čini mi se da nema podatke. Dakle, ove godine, odnosno sad prije 15 dana, izrečena je presuda, optuženi je dobio, mislim, 14 godina kaznu zatvora za ratni zločin. Rezidualni faktor ili tim ili dio tima koji je ostao sa glavnim tužiocem, gospodinom Bramencom, je dolazi u Crnoj Gori, njegovi predstavnici, i ono što ja mogu saopštiti jeste da mi sa njima najbolje sarađujemo i da je to njihov stav u regionu. Mogu dalje da istaknem da mi vodimo predistražni postupak ili izviđaj sa prijateljima iz Bosne i da je taj rezultat, dakle, kod njih su dokazi za izvršioce koji se nalaze na teritoriji Crne Gore ili su poreklom ili državljani Crne Gore i da u svemu tome sarađujemo na potrebnom i zavidnom nivou. I da su to činjenice i da mi vodimo bez ikakvog prestanka, dakle veoma uporno i trajno, sve u pravcu utvrđivanja počinilaca krivičnih djela. Stoji činjenica, ne samo mi, nego da niko do sada, a bilo je ratnih zločina i prije do ovih, iako su ovi zaista teški, uključujući i ratne zločine iz Drugog svjetskog rata, nije uspio do kraja da to otkrije ili nije uspio sve u jednoj godini. Sigurno da Izraelci, odnosno Jevreji, nisu šteđeli ratne zločince, pa nisu ih sve uspjeli otkriti i dio. Ono što je činjenica jeste da i ovdje također u regionu imamo najbolje rezultate. I to je ono što sam imao za sada reći. Hvala. Sad komentar ima poslanik Milan Knežević. Izvolite. Ti se javi posle. Izvolite. Slobodna Crna Goro, ja moram da vas obavijestim da sam ja osoba koja voli ženski pol. Nemam sklonosti ka muškom polu. Međutim, nakon ovoga što je saopštio gospodin Milivoj Katnić, meni dođe sad da odem pravo kod njega i da ga poljubim u to njegovo čelo, iako je velika vrućina, i da mu se zahvalim na ovome što je saopštio i da pitam gospodina Stankovića da li je čuo svog Ciska Kida šta je saopštio. Da nema nikakvih dokaza protiv mene u državnom udaru, nego da sam ja optužen na osnovu teorijskih pretpostavki. Znači, vi ste, gospodine Katniću, potvrdili da ste fabrikovali državni udar protiv Andrije Mandića i mene. I ja vam zahvaljujem na tome. Ovo će se izučavati na pravnim fakultetima, a bogami i na medicinskim, gdje specijalni državni tužilac saopštava pred čitavom crnogorskom javnošću da nema dokaza protiv mene i da sam ja osuđen na osnovu teorijskih pretpostavki i da me u zatvor poslala odbrana. Ovo je genijalno. Ma kakav Tesla, kakav Einstein, gospodine Katiću, ja možda mogu da budem Tesla, ali vi ste maca. Ko uzme vas pa počne da mlati, vjerujte, može da sruši sve mostove odavde do Vladivostoka.
I ja vam se zahvaljujem, a sad vas gledam, kolege, koji ste skinuli imunitet Andriji Mandiću i meni, zbog toga što ste vjerovali ovom optužnom predlogu gospodina Katnića. Pitam gospodina Škrelju Lujića od Milošte zvanog. Znači, vi ste, gospodine Katniću, potvrdili da ste fabrikovali državni udar protiv Andrije Mandića i mene. I ja vam zahvaljujem na tome. Ovo će se izučavati na pravnim fakultetima, a boga mi i na medicinskim, gdje specijalni državni tužilac saopštava pred čitavom crnogorskom javnošću da nema dokaza protiv mene i da sam ja osuđen na osnovu teorijskih pretpostavki i da me u zatvor poslala odbrana. Ovo je genijalno. Ma kakav Tesla, kakav Einstein, gospodine Katniću, ja možda mogu da budem Tesla, ali vi ste maca. Ko uzme vas pa počne da mlati, vjerujte, može da sruši sve mostove odavde do Vladivostoka. I ja vam se zahvaljujem, a sad vas gledam, kolege, koji ste skinuli imunitet Andriji Mandiću i meni, zbog toga što ste vjerovali ovom optužnom predlogu gospodina Katnića. Pitam gospodina Škrelju Lujića od Milošte zvanog Ljubo, da li je čuo što je saopštio specijalni državni tužilac, da ne postoje dokazi za državni udar i za moje učešće u državnom udaru i da sam na osnovu teorije i želja osuđen. Ovo je spektakularno. A ono što je pročitao gospodin Katnić, to želim da zna čitava crnogorska javnost, je prepiska između mene i advokata Gorana Rodića. Ja tu nisam ništa skrivao. Ja sam mu saopštio kakve se političke igre igraju i nama nude određene nagodbe da ne talasamo, da ne pravimo ništa u zamjenu za oslobađajuću presudu. I šta smo mi uradili, gospodine Katniću? Pošli smo na Cetinje i protestovali smo ispred Skupštine Crne Gore, ispred Krnjega, pa poštovani građani, vi ne vidite li gospodin Katnić se tako smješka i mlati rukom da bi mu pozavidjela i pokojna Mona Lisa, on iz Luvra kad vidjela njegov osmijeh, vjerojatno će maknuti Mona Lisu, stavit će njegovu fotografiju tamo da plijeni turiste. Znači, mi smo protestovali ispred Skupštine vezano za nelegitimnu odluku o učlanjenju Crne Gore u NATO, a gospodin Katnić sad ovdje objavljuje moju prepisku sa Goranom Rodićem i čini krivično djelo. I nije ništa sporno. On je inače poslao njegovog specijalnog agenta Veska Mujovića. Ovo je vrijeme. Znači, dozvolite. Čekajte, sad vam ne ide vrijeme. Sad, kad je se ja javim. Znači, vi želite u ovom komentaru... Tako je, želim da nastavim. Tako je, želim da koristim. Dozvolite. Izvolite. Znači, on je ozvučio Veska Mujovića, koji je prije toga uzeo 800.000 od Svetozara Marovića, rekavši da će mu završiti da ne bude u zatvoru jer je u odličnim odnosima sa Milivojem Katnićem. I sad je pravo pitanje gdje su tih 800.000 koje je dao Svetozar Marović Mujoviću? Da li su završili možda u nekoj čokoladi ili u nekoj bombonjeri, gospodine Katniću? Ili su možda završili negdje u nekom zabrazdu luka? Jer se Vesko Mujović liječi u Evropi, Svetozar Marović se liječi od depresije u Beogradu, a gospodin Katnić nam ovdje prosipa njegovu metafiziku i govori o tome kako on koristi zakon. Koristio je zakon jer je ozvučio čovjeka koji je bliski rođak sudije Vuković koja je osudila Andriju Mandić i mene. Eto vam to vaše pravosuđe i zašto ne objavite čitav razgovor između Veska Mujovića, Predraga Bulatovića i Andrije Mandića. Zato što vam ne odgovara. A ja sad vas da pitam, gospodine Stankoviću, pošto se vi mnogo ne krećete, vi uglavnom odete na ručak do Dodoša. Da li znate da je Milivoj Katnić sredinom decembra 2018. godine se sastao sa saradnicima Briana Scotta kako bi napravio nagodbu sa njim da ne bude optužen, a da on optuži ove agente CIA, FBI-a, Mossada i MI6-a koji se sada nalaze u ovoj optužnici. Na sastanku s njim su bili i Čađenović, specijalni tužilac, i bio je Veselin Veljović. Da li ste vi upoznati sa time, gospodine Stankoviću? Da li znate šta radi vaš lovčenski tajnovidac, nego katunski tajnovidac? Znači, morate da ovdje objasnite celokupnoj crnogorskoj javnosti kako ste odredili pritvor agentima CIA, agentima FBI-a, agentima Mossada i agentima MI6-a, falsifikujući optužnicu i optuživši i njih da su zajedno sa Rusima i sa mnom teorijski organizovali državni udar. Eto, u tome je suština, gospodine Katniću. I
pošto je sad ovo vrijeme smjena i pošto se sad svi šalju u ambasadore, ja sam dobio informaciju, ne znam koliko je tačna, da ćete vi zbog vaših metafizičkih proviđenja biti preporučeni za ambasadora u Vatikan. I ja vjerujem tamo jedno pola godine, godinu, 2-3 konklave, ako budete prisustvovali tamo, vi ćete biti izabrani za papu tamo. Toliko imate metafizičkih mogućnosti da ja vjerujem da ćete vi u Vatikanu potpuno zavladati agente CIA, FBI-a, Mossada i MI6-a koji se sada nalaze u ovoj optužnici. Na sastanku s njim su bili i Čađenović, specijalni tužilac, i bio je Veselin Veljović. Da li ste vi upoznati sa time, gospodine Stankoviću? Da li znate šta radi vaš lovčenski tajnovidac, nego katunski tajnovidac? Znači, morate da ovdje objasnite celokupnoj crnogorskoj javnosti kako ste odredili pritvor agentima CIA, agentima FBI-a, agentima Mossada i agentima MI6-a, falsifikujući optužnicu i optuživši i njih da su zajedno sa Rusima i sa mnom teorijski organizovali državni udar. Eto, u tome je suština, gospodine Katniću. I pošto je sad ovo vrijeme smjena i pošto se sad svi šalju u ambasadore, ja sam dobio informaciju, ne znam koliko je tačna, da ćete vi zbog vaših metafizičkih proviđenja biti preporučeni za ambasadora u Vatikan. I ja vjerujem tamo jedno pola godine, godinu, 2-3 konklave, ako budete prisustvovali tamo, vi ćete biti izabrani za papu tamo. Toliko imate metafizičkih mogućnosti da ja vjerujem da ćete vi u Vatikanu potpuno zavladati i religijom i mogućnostima Božjih proviđenja koja ste ovdje sprovodili po Crnoj Gori. I ja sam poslušao vaš savjet kada ste govorili sadite luk polako, te sadite luk. Ali gledajući vaše nastupe, gospodine Katniću, slušajući ovo što ste sad saopštili, ja mislim da vi u tužilaštvu ne sadite luk. Vi tamo sadite marihuanu. Vi sadite neke psihoaktivne supstance, jer način na koji nastupaju tužioci ovdje u Crnoj Gori, Boga mi zahtjeva određeni medicinski tretman i da svaki put kad uđete ovdje date krv i mokraću da vidimo kakva su vas proviđenja ovoga dana dopala. Samo polako. Ovako, samo polako, ima više kaznenih replika. Samo polako, molim vas. Prvo, ja sam izraze Tesla i je Milan Knežević u stvari osuđen na osnovu vašeg iskaza. A nakon toga ćete vi imati kaznenu repliku za ovu priču o tužilaštvu i sađenju marihuane. Molim vas. Izvolite. Ovo vrijeme ide na račun tužilaštva. Tako je. Poštovani građani Crne Gore, obraćam se Ivici Stankoviću, koji je formalno šef tužilaštva. Milivoje Katnić je danas u nagonu svog stvaralačkog potencijala napravio nešto zbog čega moraće da reaguju ili državno tužilaštvo ili zdravstvena organizacija Crne Gore. Dakle, poštovani građani, Milivoje Katnić je rekao da je optužnica s kojim je spriječeno krvoproliće protiv Milana Kneževića podignuta teorijski. Sve ona priča o činjenicama je palo u vodu. Dakle, teorijski je on optužen. I da nije bilo mog svjedočenja, istinito kako on to kaže, on ne bi bio suđen. Naravno, ovo će morati da dokaže ne samo u javnoj komunikaciji, nego na mjestima gdje je to neophodno, jer je ovim dokazao da je on u suštini zloupotrebljava službeni položaj, podmeće, konstruiše, obračunava se sa Demokratskim frontom. Gospodine Katniću, sada sam 100% siguran da je vaša namjera bila kada ste poslali Veselina Mujovića i kad ste ga ozvučili i objavili dio stenograma, jer onaj dio što smo za vas rekli nećete da objavite, pozivam se da objavite, vi ste u stvari željeli meni i Andriji Mandiću da montirate atentat, jer je već neki snajperista bio tamo. Dobro su mi informisani oko toga. Malo vam je što ste i članove moje familije stavili u montirane sudske procese. Sada hoćete da navučete jedan dio javnosti protiv mene da smo ja i Duško Knežević koji smo saopštili kako smo išli od Ostrog, zbog toga ste optužili Andriju. Vi ste ispisali sebi optužnicu. Gospodine Stankoviću, ako imate imalo pravničkog i nove njegove izjave, ne da ga treba da ga smijenite, nego da ga pošaljete u zatvor
A ako nije zatvorski slučaj, neophodno je da se izvrše zdravstvene intervencije prema njemu na osnovu ovoga što je on rekao. Ja ponavljam još jedan put, poštovani građani Crne Gore. Svaki član predsjedništva Demokratskog fronta, nas 6, smo kolektivno odlučivali o svakoj sitnici. To sam i na sudu rekao. I ponavljam i sada. Ako je kriv Milan Knežević, ako je kriv Andrija Mandić, kriv sam i ja i ostali članovi predsjedništva. Ne. Milivoje Katnić je izrekao ovo što je izrekao. Izrekao je oslobađajuću presudu Milanu Kneževiću i presudu samome sebi. Znate šta je još Suzana Mugoša, ona je to rekla u završnoj riječi, prepisujući vašu presudu, rekla je i sledeće. Da je moje svjedočenje da smo na marginama Kongresa Jedinstvene Rusije se sreli sa Aronom, dokaz da smo mogli da imamo slobodnog vremena da sretemo sa Rusima. A znate... Hvala vam. Sad da završimo, nemojte ništa, samo ja da vam nešto kažem. Ja mislim da sam vrlo korektno i proceduralno... Ovo mi sad uzmite 30 sekundi na račun da je... Kako je kapitalna informacija? Samo molim vas malo. Znači, kad je replika, ne dozvoljavam prekoračenje zato što se oduzima na račun onoga koji izazva repliku. Sad oduzmite na račun kluba. Sad možemo da oduzmemo na račun kluba, neka se to tako računa dalje. Izvolite. Nikakav problem. Gospodine, znate šta ja mogu da kažem? Pošto te sudije, pa i Suzana Mugoša ide na seminare. Ja mogu teorijski da pretpostavim da posle 3, kad završe seminar, je mogla da ode, da uradi, ja sam suviše kulturan čovjek, pa da pretpostavim šta je mogla da uradi teorijski pretpostavljam u tom slobodnom vremenu. Suviše s ozbiljnim stvarima igrate, znate. I ja vam se zahvaljujem. Vi ste ovdje danas oslobodili Milana Kneževića i priznali da je presuda protiv njega i Andrije Mandića čista montaža, o tome ću govoriti kad bude imao vrijeme za diskusiju. Znači, hoću da kažem, pozivam Stankovića da preduzme mjere protiv njega, a ministra zdravlja, ako Stanković neće, da nadležne službe pozove da čovjeka hospitalizuju posle ovakve priče koju je iznio. Hvala. Sada repliku ima specijalni tužilac Katnić. Izvolite. Objasnite mi za ovaj dio, kada je ovo hospitalizacija i liječenje, ima ni na to kakvu kaznenu repliku. Ovu repliku 3 minuta. Jer je, i na to će imati, ako nećete vi za to određivati. Sad imate samo 3 minuta replike, a to je replika koju je izazvao Milan Knežević. Izvolite. Ukratko i najkraće. Kad postoji osnov sumnje, i drago mi je ovo što sam pokrenuo da bi se ovo razjasnilo, kad postoji osnov sumnje, tužilac uvijek mora da djeluje. To je onaj izviđaj. Kad postoji osnovana sumnja, tužilac mora donijeti naredbu o sprovođenju istrage. On ne smije tada da razmišlja hoće li uspjeti tamo do suda i tako dalje. Kad ta izvjesnost postane do određenog nivoa, i to je stvar praktičnog iskustva, o tome neću govoriti, mora podnijeti optužnicu. Ali ona i dalje ostaje do stepena osnovane sumnje. Tužilaštvo je podnijelo kod velikog stepena osnovane sumnje optužnicu, kako protiv svih optuženih, i one koje ne pominjemo, i oni koji su sad u pritvoru, i ovi koji su na slobodu i koji su danas u Skupštinu, a ne bi mogli na osnovu ZKP-a, jer je optužnica, nastupaju neke posljedice, a i poslije presude. No to nije pitanje ove diskusije. Dakle, dešava se da tužioci redovno potignu optužnicu i to je prava nauka i to je pravo i da bude oslobođeno. I mi smo došli do situacije velike izvjesnosti, ali je postojala teorijska mogućnost koju je ovaj svjedok potvrdio i to koju je odbrana. I ja sam to iznio. Što se tiče, još iskoristim ove 3 minute, nije sam ja ozvučio Mujović, no su primjenjivane mjere prema onima koji su htjeli lišiti jednog tužioca života. I došlo se do situacije da se... I došlo se... Kolege, molim vas samo da ne bih... Poslaniče Medević, molim vas samo... Molim vas... Samo polako... Molim vas. Samo izvolite. Ja bih zamolio poslanike da prstom ne pokazuju prema mene, posebno gospodin Zaugović. Zamolite ih, jer to osjećam kao priličnu uvredu.
Što se tiče ove činjenice, dakle, nije su mjere primjenjivane ni prema jednom poslaniku. To sam više puta kazao, nego prema mene posebno gospodin Zaugović. Zamolite ih, jer to osjećam kao priličnu uvredu. Što se tiče ove činjenice, dakle, nije su mjere primjenjivane ni prema jednom poslaniku. To sam više puta kazao, nego prema licima koja su se pripremala da teško krivično djelo. I u razgovoru sa tim licima pojavili su se na tim mjerama i određena lica koja su plus ovoga tom tužiocu htjela da namjeste i primanje mita nekih 120.000 eura, a organizovala se ta grupacija da tom licu koje bi to svjedočilo da 60.000 eura. To je prekinuto i to postaje kao dokazi. I to stoji u spisima. Ovaj tužilac nikome nije htio namjestiti ubistvo, niti ništa. Sve je rađeno po zakonu. Ono što jeste teško i što će ostati u istoriji jeste učešće ovih osoba u svemu tome. I tu bi završio priču. Dakle, ovaj svjedok kojega sam pomenuo je, i mi smo zahvalni na to, uspjelo je, predložila je odbrana ovog svjedoka, mi su iskoristili situaciju i do potpune neizvjesnosti, apsolutne, dakle, ne postoji ni jedna druga mogućnost više, bilo ko počinio te radnje izuzev ovoga za ovo tužilaštvo. A to, i ja više o tojim presudama neću. Hvala. Govorio sam samo o kredibilitetu i moralu svega ovoga. Što se tiče, ja sam hrišćanin, više stotina godina, možda i 1000. Pa bih mogao biti i papa. Tako je. Ja sam hrišćanin i prijed 1000 češće ovih osoba u svemu tome. I tu bi završio priču. Dakle, ovaj svjedok kojega sam pomenuo je, i mi smo zahvalni na to, uspjelo je, predložila je odbrana ovog svjedoka, mi su iskoristili situaciju i do potpune neizvjesnosti, apsolutne, dakle, ne postoji ni jedna druga mogućnost više, bilo ko počinio te radnje izuzev ovoga za ovo tužilaštvo. A to, i ja više o tojim presudama neću. Hvala. Govorio sam samo o kredibilitetu i moralu svega ovoga. Što se tiče, ja sam hrišćanin, više stotina godina, možda i 1000. Pa bih mogao biti i papa. Tako je. Ja sam hrišćanin i prijed 1054. godine, moji preci. Što znači da mogu biti i papa. Gospodine Katniću, isteklo je vrijeme za repliku koja se oduzima njima. A ova druga replika, proceduralno reagovanje Nebojša Medević. Ili jedan od vas proceduralno reagovanje. Izvolite. Gospodine Brajić, ove procedure, obraćam se vama kao predsjedniku Skupštine, najvišeg doma po Ustavu koji donosi zakone po kojima bi trebalo da postupa i gospodin Katnić. Gospodin Katnić je upravo saopštio pred čitavom crnogorskom javnošću da je stavio na mjere tajnog nadzora dvojicu poslanika ovoga parlamenta. Lidera parlamentarne stranke Andriju Mandića i poslanika Predraga Bulatovića bez naredbe suda, optuživši ih da su planirali atentat i da su planirali klopku za prikaz da se radi o korupciji izvjesnih 120.000 evra. Nadalje, saopštio je da je postupak vođen, da za to postoje dokazi i da se to nalazi u dokaznom materijalu. Vaša je obaveza da odmah sad date pauzu, da preslušamo stenogram, a da gospodin Katnić donese... Dozvolite mi da završim, vrlo je važno, molim vas. Proceduralno reagovanje. Proceduralno reagovanje, ovo je predlog, tražim pauzu. Znači, da donese taj rešenje o stavljanju na mjere tajnog nadzora Andrije Mandića i Predraga Bulatovića, da donese optužnicu vezano za njegovo ubistvo koje su planirali lideri Demokratskog fronta i da donese taj dokazni materijal na osnovu kojega tvrdi da je planirana njegova egzekucija. Zahvaljujem. Hvala vam, molim vas kolege, sad ovako. Ja predsjedavam, ja sam razumio sljedeće nastup tužioca Katnića. Tražili ste proceduralno reagovanje, odgovaram na proceduralno reagovanje. Molim vas. Rečeno je da nije Mujović bio na specijalnim mjerama. Nije rečeno izričito, a daću ja pauzu da se da stenogram, nije rečeno izričito da su poslanici bili ozvučeni, nego je rečeno da su osobe koje su spremale likvidaciju i planirale likvidaciju specijalnog tužioca bile ozvučene.
i da je na taj način on došao do saznanja onome što pričaju pojedine osobe. Znači, ovako, nije rečeno to što ste sad rekli da su bili ozvučeni poslanici. Molim vas, pošto ste tražili pauzu, tražim da se donese stenogram. Hvala. Pauza.